Umeđu vremenu, evropski lideri podržali su danas zaključenje pregovora sa Hrvatskom, što bi do kraja meseca trebalo da bude formalizovano. Time se otvara prostor da se do kraja godine potpiše i sporazum o pristupanje Hrvatske unije sredinom 2013. godine. Međutim, najviše vremena učesnici samita Evropske unije posvetili su dogovoru o novim merama pomoći Grčkoj. Opširnije iz Brisela, Elvir Bucalo. Sve dok Atina bude ispunjavala oštar program štednje, čija posljednja, najoštrija verzija tek treba proći kroz grčki parlament, Brisel će, potpomognut Međunarodnim monetarnim fondom, ispunjavati obećano, financijski pomagati posrnulu grčku ekonomiju i državu. To konkretno znači da će, ukoliko naredne sedmice parlament u Atini digne ruke za mjere štednje, toj zemlji po hitnom postupku biti upućena naredna rata povoljnog evropskog novca u visini od 12 milijardi eura. Dio tu ukupne sume od 110 milijardi eura paketa finansijske pomoći. Niko ne želi govoriti o situaciji u kojoj bi parlament odbio mjere štednje grčke vlade. Država bi već sredinom narednog mjeseca i formalno bankrotirala. Moramo proći kroz oštre mjere štednje, ali bez budžetske konsolidacije neće biti perspektive. Grčka će vlada morati da pokaže stanovništvu da budžet drži pod kontrolom, a kada se to ostvari, imaće i rast i zapošljavanje. Vjerujem da se još jednom pokazala stvarna rješenost Evropske unije da učini sve što je neophodno kako bi se sačuvala finansijska stabilnost eurozone i kako bismo, radeći zajedno sa našim grčkim partnerima, osnažili evropsko upravljanje tim procesom. Danas je preduzet važan korak u tom smjeru. Zaista, priča o Grčkoj je prerasla samo Grčkoj i u prvi plan je stavila budućnost eura i mehanizma njegove kontrole. A da su oni neophodni, pokazuju primjeri za koje treba zahvaliti krizi, potom Atini, Dublinu, Lisabonu. A kada je u Hrvatskoj riječ, njeno članstvo u Evropskoj uniji od sredine 2013. godine dobilo je punu evropsku podršku. Danas su šefovi država ili vlada prepoznali kvalitet posla i progresa kakav je niz godina činila Hrvatska. Pozvali su da se pregovori sa Hrvatskom okončaju do kraja ovog mjeseca, imajući u vidu potpisivanje pristupnog sporazuma do kraja ove godine. Evropska komisija je mišljenja da bi to trebalo omogućiti Hrvatskoj da se 1. jula 2013. godine pridruži Evropskoj uniji. Imam zaista ogromnu čast i zadovoljstvo što evo zajedno sa uvaženom gospodom mogu konstatirati da Hrvatska jest na kraju velikoga puta, dakle završavamo pregovore i ovaj trenutak, ovaj dan zaista jest povijesni. Za Glas Amerike iz Brisela, Elvir Bucalo.